Univerzitetska biblioteka Nikola Tesla iz Niša i EU Infokutak Niš pozivaju vas na predavanje profesora na katedri za pravoistorijske nauke Pravnog fakulteta u Nišu, doktora Nebojše Ranđelovića, pod nazivom Sretenjski ustav, stvaranje Evropske Srbije. Reč je o prvom iz ciklusa akademskih predavanja namenjenih širokom auditorijumu, koji će u narednom periodu zajedno organizovati Univerzitetska biblioteka i EU Infokutak. Predavanje će biti održano u utorak 14. februara 2017. godine u svečanoj sali Univerzitetske biblioteke sa početkom u 13 sati.